Pored toga što je neustavno obavezno članstvo u komore, glavne zamerke privrednika na reformu komorskog sistema su što privrednici nisu bili uključeni u raspravu o komorskom sistemu, u kreiranje novog zakona i što je odluka o članarini doneta bez konsultacije sa privrednicima. Oni smatraju da je obavezno trebalo izvršiti konsultaciju sa privrednicima, šta je za njih prihvatljivo i šta mogu očekivati od komore za uloženi novac po osnovu plaćanja članarine. Način na koji je sadašnja Skupština Privredne komore Srbije donela odluku o visini i načinu određivanja članarine svedoči da ovakva privredna komora nije legitiman predstavnik privrede Srbije. Komora je donela odluku o članarini ne vodeći računa o realnoj ekonomskoj snazi privrednika. Članovi Zrenjaninskog poslovnog kruga Zrepok neće plaćati članarinu Privrednoj komori Srbije, izjavio je Steva Kočalka, predsjednik Zrepoka. Ovo udruženje će sačekati da se oglasi Ustavni sud, pošto postoje ozbiljne sumnje da je obavezno članstvo u Privrednoj komori neustavno. Samom kao predstavnikom inicijative za ispitivanje i preispitivanje ustavnosti ovakvog jednog zakona i smatramo da nam je interes u potpunosti zajednički. Dok se Ustavni sud ne oglasi, mislimo da ne treba da plaćamo ovom članarinu, ne možemo pozivati drugi jer je to pravo svakog privrednika da odlučuje o svom stavu kako će se odnositi prema svemu ovome, ali očekujemo da naš primer slede mnogi drugi, za što imamo i saznanja i uverenja svojih kolega iz mnogih drugih gradova i udruženja širom Srbije. Mi ćemo učiniti sve da se do rešenja dođe na najbolji mogući način. A to znači i razgovorom i uključivanjem u svaku onu inicijativu ako nas neko u to pozove. Da li će do toga doći, ne znamo. Moram da priznam da nakon usvajanja zakona su predstavnici Privredne komore počeli da obilaze privrednike i mnoge moje kolege su imale sastanke sa njima. Ja sam bio jedan gde su zamolili za razgovor prošle nedelje, naravno da sam prihvatio da čujem šta su stavovi, šta su želje i tako dalje, da iznesem naš stav, ovakav isti koji iznosim i danas ovde, gde nas uveravaju da je došlo na neki način do greške, da je čitav ovaj koncept koji su napravili u segmentu plaćanja članarine, a kojim pre svega opterećuju mala i srednja preduzeća, gde većinu tih preduzeća čine domaći privrednici koji su se razvijali u prethodnih 20 godina i gde većinu preduzeća čine opet oni koji se bave u velikoj meri trgovinom ili uvozom ili izvozom, pa su njihovi poslovni prihodi veliki, da su shvatili da je greška napravljena, da je napravljena i komisija koja će preispitati sve to, ali mi dalje imamo velike rezerve prema svemu tome i ne želimo da na takav način učestvujemo u radu Privredne komore. Odluka o članarini je nepravična jer se određuje samo na bazi jednog parametra ukupnog prihoda kompanije, ne uzimajući u obzir realnu ekonomsku snagu firme. Ovom odlukom se favorizuju velike, uglavnom strane kompanije na račun najzdravijeg dela srpske privrede, pre svega srednjih privrednih subjekata sa prihodima od 1 do 10 milijardi dinara na godišnjem nivou, koji su uglavnom u vlasništvu srpskih državljana i koji se nalaze u razvojnom ciklusu, rekao je predsjednik Zrenjaninskog poslovnog kruga. Udruženje za zaštitu ustavnosti i zakonitosti je pozvalo privrednike da bojkotuju plaćanje članarine. Savo Manojlović, predsjednik tog udruženja, je rekao da privrednici koji ne žele da plaćaju, ne treba da plaćaju članarinu, a ako ih Privredna komora Srbije tuži zbog toga, prema zakonu o Ustavnom sudu, oni imaju pravo da od suda opšte nadležnosti zatraže da sačeka dok Ustavni sud ne donese konačnu odluku. Na konferenciji su iznali slične stavove i predstavnici udruženja za distribuciju pića Unodrop, poslovnog udruženja hotelijera i restorana Hores, asocijacije mladih i srednjih preduzeća i brojni privrednici.